troje 15-godišnje djece i 6 majki. Podsjećam sebe i vas, draga moja braćo i sestre, na 32. ajet sure El Maide, gdje Allah dželle šanuhu kaže: Min ajli zalike ketebna ala bani Israila ennehu men qatala nafsan bi gajri nafsin au fasadin fil ardi feka'annama qatala an-nase jami'a. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Poslušajte ovaj ajet. Zbog toga smo mi propisali sinovima Israilovim. Kur'anski ajet. Zbog toga smo mi propisali sinovima Israilovim. Ako neko ubije nekoga koji nije ubio nikoga, ili onoga koji na zemlji nered, nikakvo zlo ne čini, kao da je sve ljude poubijao. Ovo stoji u našem Kur'anu. Allah dželle šanuhu, draga braćo, poslušajte mi muslimani, ja moram malo ponovo da istaknem. Pogledajte samo ovoga ajeta. Ako neko, vidite ko smo mi zapravo i naš identitet, ako kaže za sebe da si musliman, pa kud ćeš veći ponos Boga? Evo samo da ovaj ajet znaš i pročitaš i govoriš pred svim ljudima, svjetla obraza. Šta Allah dželle šanuhu kaže? Šta nas naša knjiga uči? Ako neko ubije nekoga, nevinoga znači, koji nije ubio nikoga, ili onoga koji na zemlji nered, kriminal nikakav niti zločine ne čini, kao da je sve ljude poubijao. A ako neko bude uzrok, nastavlja Allah dželle šanuhu ajet, ako neko bude uzrok da se nečiji život sačuva, spasi, kao da je svim ljudima život sačuvao, piše se kod Allah dželle šanuhu. Naši su im poslanici jasne dokaze donosili, ali su mnogi od njih i poslije toga na zemlji sve granice zla prelazili. Završava ovaj ajet. Eto, dosta vam, braćo i sestre, samo da znate ovaj ajet da postoji u Kur'anu. Da vas ne može niko zbunjivati nikakvim pričama, nikakvim medijima, makar trubili kao što trube danas svake sekunde o islamu kao nekakvoj religiji, jel? Koja sije strah Boga. Jer to ne može biti. Evo islamu, evo šta islam kaže, evo šta Kur'an kaže, evo šta Allah dželle šanuhu kaže. Nastavlja hudba. A u 93. ajetu sure En-Nisa stoji: وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Pazite ovaj ajet. Onome ko namjerno ubije vjernika, onome ko namjerno ubije vjernika, ubije čovjeka samo zato što je vjernik, što je Muhammed, Hazu, Husu, kazna će biti džehennem, u kojem će vječno ostati. Allah će na njega gnjev svoj spustiti i proklijeće ga i patnju mu veliku pripremiti. Assalamu alaikum. Imam izuzetnu čast i zadovoljstvo da vas u ime Instituta za istraživanje genocida Kanada i u ime Kongresa Bošnjaka Sjeverne Amerike poselamim. Posebne salame imate od svih članova Upravnog odbora instituta, od članova Upravnog odbora Kongresa i posebno od gospodina magistra Harisa Alibašića, koji je htio da bude s vama večeras ovdje, ali zbog zauzetosti, nažalost, nije mogao da doputuje iz Grand Rapidsa. Ja sam specijalno za ovu priliku večeras napisao tekst kome sam dao naslov
svi smo mi krivi što je svijet moguć u kojem je moguća Srebrenica. Naravno, uz ovaj tekst uvijek ide par diskusija, vrlo zanimljivih diskusija, koje neke od njih sam već jutros rekao u direktnom intervju Muhamedu za radio Bosne i Hercegovine Toronto. Oni koji su slušali mogli su čuti i već poslije toga sam dobio mnogo telefonskih poziva da večeras objasnim neke stvari koje sam govorio i ja ću to zaista učiniti, jer se radi o vrlo ozbiljnim i vrlo bitnim stvarima za sviju nas. Srebrenica je zbog planetarne razmjene genocida postala i ostaće ime za genocid širom Bosne i Hercegovine. Kad ovo kažemo, želim vam pokazati cvijet kojeg ja nosim i koga sam aprila mjeseca ove godine lično dobio od Rej Suleme Islamske zajednice Bosne i Hercegovine, doktora Mustafa Efendije Cerča u Čikagu. Ovaj cvijet simbolizuje Srebrenicu, ali isto tako, kao što ste mogli da vidite na web stranici Instituta za istraživanje genocida Kanada, ovaj cvijet simbolizuje i genocid u Bosni i Hercegovini. Na tabutu ostavlja
dušo